अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. Zadnji put kada smo objasnili neke stvari, ja sam rekao za jedan ajet ovo kada su sledbenici od Musa a.s. oni su tražili druga hrana i onda tamo je rečeno kala atastabdelun allazi huwa adna billazi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma saltum. Hoćete li ono što je lošije menjajte za ono što je bolje. Uđite u neki grad pa ćete sigurno imati ono što tražite. Ovdje je bio pitanje da li, kako je rečeno, ovo povrće i nešto što oni su tražili, da li ti stvari su lošije od onoga što su želi kao meso i pečurke. Ovdje je jedan značenje isto može da bude šta je bolje. Bolje je susret sa Bogom. Zato što ove prethodne sve naredbe su bili da bi oni ljudi služili Božje zadovoljstvo i da obožavali kako on tražio. I šta se tiče za hrana, svaka vrsta hrana je dobar za čovjekovog tijela. Na drugom mjestu časni Kur'an kaže kulu vašrabu vala tosrefu. Jedite i pijete, ali ne prelazite granice. To znači sve stvari su dobri, šta god je Allah nama je dozvolio, halal i tajeb, šta je dozvoljeno i šta je zdravo. I to mi smijemo da jedemo, ali svaki stvar treba kada jedemo da bude prema granicom. Ako čovjek prođe granica, onda ima posljedice. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada on dao uputstvo za svog sledbenika, za sve stvari on nama uputio. Za hrana poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jedite kada ste gladni. Ako niste gladni, nemojte jesti. I kada jedete i dok ste gladni, prestate. To znači mozak primi signal, možda čovjek misli da još je gladan i onda on jede dok samo ostane mjesto za vazda. I onda to je previše. Ja sam isto pročitao neki doktor, on pisao u svijetu više ljudi oni preseli na drugom svijetu zbog više žela nego oni koji umeru gladni. I zato časni Kur'an kada kaže u jednom mjestu jedan stvar i ako nama ne bude jasno, onda na drugom mjestu mi možemo da nađemo rješenje. Kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, jedan ajet pomaže drugi ajet kada vi hoćete da objasnite neke stvari. Zato to bio jedan stvar koja sam mislio treba da još pričamo o tome i onda inshallah danas počinemo sa novom dijelo. Mi čitamo surat Al-Bakara. Danas počet ćemo od ajet 68 kod mene i mi računamo Bismillahirrahmanirrahim kao prvi ajet i oni koji ne računaju kod njih će biti ovo 67. ajet. I prvo kao mi imamo praksa, prvo ćemo učiti arapski dio i poslije prevod i objašnjenje. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz qala Musa li qawmihi inna Allaha ya'murukum
अंतस्बहू बकरा कालू अतत्ताखिज़ुना हुज़ुवा काला औज़ु बिल्लाहि अन नकून मिनल जाहिलीन कालू उद्उ लना रब्बक युबय्यिन लना मा हिया काला इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बकरतुन ला फ़ारिज़ुन वला बिक्र अवानुम बैन ज़ालिक फ़अफ़्अलू मा तुअमरून कालू उद्उ लना रब्बक युबय्यिन लना मा लौनुहा काला इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बकरतुन सफ़राउ फ़ाक़िउल लौनुहा तसुर्रुन नाज़िरीन कालू उद्उ लना रब्बक युबय्यिन लना मा हिया इन्नल बकरत शाबह अलैना व इन्ना इंशाअल्लाहु लमुह्तदून काला इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बकरतुन ला ज़ुलूलुन तुसीरुल अर्ज़ वला तस्क़िल हर्सा मुसल्लमतुल ला शियत फ़ीहा कालुल आना जिता बिल हक़्क़ि फ़ज़बहूहा वमा कादू यफ़अलून वइज़ क़तलतुम नफ़्सन फ़द्दरातुम फ़ीहा वइज़ क़तलतुम नफ़्सन फ़द्दारातुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून फ़क़ुल्ना इज़्रिबूहु बिबाज़िहा कज़ालिक युह्यिल्लाहुल मौता कज़ालिक युह्यिल्लाहुल मौता व युरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून सुम्म कसत कुलूबुकुम मिन बादि ज़ालिक फ़हिय कल हिजारति औ अशद्दु क़स्वा व इन्न मिनल हिजारति लमा यतफ़ज्जरु मिन्हुल अन्हार व इन्न मिन्हा लमा यशक्ककु फ़यख़्रुजु मिन्हुल मा व इन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन ख़शियतिल्लाह व मल्लाहु बिग़ाफ़िलिन अम्मा तामलून अफ़तत्मऊन अन युअ्मिनू लकुम वक़द कान फ़रीक़ुम मिन्हुम यस्मऊन कलामल्लाहि सुम्म युहर्रिफ़ूनहु मिन बादि मा अक़लूहु व हुम यालमून व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना व इज़ा ख़ला बाज़ुहुम इला बाज़िन क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम लियुहाज्जूकुम बिही इंद रब्बिकुम अफ़ला ताक़िलून अवला यअलमून अन्नल्लाहा यअलमु मा युसिर्रून व मा युअलिनून वमिन्हुम उम्मियून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिया व इन्हुम इल्ला यज़ुन्नून फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाहि लियश्तरू बिही समनन कलीला फ़वैलुल लहुम मिम्मा कतबत ऐदीहिम व वैलुल लहुम
مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم من الله عهدا فلن يخلف الله وعده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. I sada navodio je priča za taj krava i zbog ovog događaja ova sura dobila ime sura Al-Bakara. Časni Kur'an kaže vaiz kala Musa li qaumihi i kada je Musa rekao svom narodu inna Allaha ya'murukum an tazbahu bakara Allah vam naređuje da zakoljete posebnu kravu. Kalu oni su rekli atattakhizuna huzwa zar si ti sa nama šališ? Kala Musa je rekao auzu billahi an akuna minal jahilin. Ja tražim zaštitu kod Allaha da ne budem neznalica. Ovo je priča u tome zato što Izraelčani jedno dugo vrijeme oni su boravili u Egiptu. I Egipt, narod od Faraon, oni su obožavali krave, obožavali tele ili bik i čak su stavili na svog haram neka kipa od bika. I Izraelčani kada su skupa sa njih živjeli i onda su primili njihova boja i njihove navike. I zato oni su isto počeli da daju veliki čast i poštovanje za krave i obožavali su njih. I kao mi smo prije što čitali kada je Musa a.s. otišao da se sretne i za susret sa Bogom i poslije oni su napravili jedna tele za obožavanje. I Božji poslanici i svaki poslanik je puno strog što se tiče mnogobožaca zato što oni imaju taj iskustvo i oni su dobro poznaju za gospodara i zato on isto mrzi. I oni hoće da briše svi takve znakove koje vodi svijet na stran put. I zato Hazret Musa a.s. on nije rekao kada je on vidi da oni su počeli, ovo je izgleda, ovo je neka druga događaja zato što u jednom mjestu se kaže kada oni su napravili kao jedan tele od zlato i srebro i za taj događaj se kaže Musa a.s. tada rekao treba da zapalite i onda bacite taj prah u more i tako dalje. A na ovo je nešto drugo, ovdje se kaže treba da zakolite. I to se pokazuje ovo je nešto drugo i jednom ako je poslanik zabranio i ljudi opet udari glava na isti stvar. I naravno ako je
krava od zlato i onda ne možete zakoliti. Na drugom mjestu Kur'an kaže Musa a.s. tako je naredio da treba da zapalite. I isto muslimanima, nama je isto je rečeno da mi zakolimo krava i smijemo da jedemo taj meso i tako nemamo ni jedan trag za takve vrste stvari da bi muslimani bi krenuli sa putom. I onda dalje se kaže Musa a.s. rekao, kada je on rekao, oni su rekli, zar ti si sa nama šališ? I Božji poslanici, oni ne šali, pogotovo kada je Božja naredba, kada je nešto toliko važne stvari i oni su bili za to pokvareni ljudi i oni kažu, valjda ti šališ? I on kaže, ja tražim zaštitu kod Allaha, da ne budem neznalica ako ja šalim za taj predmet. Kalu dolana rabbaka. I oni su znali šta hoće Musa, koja krava ili opet oni stalno pitaju. Oni su rekli odolana rabbaka jubayilana mahija, zamoli radi nas gospodara svoga da nam on pojasni kakva je ona. Kala innahu yukulu innaha bakaratun la farizun wala bikr. On je odgovorio, on Bog kaže, to je krava ni stara ni mlada, nego između toga. Avanum bena zalik, potpuno odrasla. Avanum bena zalik, to znači, to je kada je prvo bio rečeno la farizum wala bikr, ni stara ni mlađa, avanum bena zalik, nego između toga, to znači nije stara, nije toliko mlađa, baš je završene godine da možete da zakolite. Potpuno odrasla, fafalu ma tu'marun, sada vi radite ono što vam je naređeno. Opet oni su rekli, kalu dolana rabbaka, oni su rekli, zamoli radi nas gospodara svoga. Svaki put gdje kažu pitaš svog gospodara. Kao isto kada su bili neposlušni, kada je Musa a.s. rekao uđete u kapije, oni su rekli fazab anta va rabbuka fakatela inna hahuna kaidun. Neka ideš ti i tvoj gospodar borite, mi sjedimo. Svaki put oni kažu ti i tvoj gospodar, kao da taj gospodar njih ne pripada. Oni su rekli, zamoli radi nas gospodara svoga da nam pojasni kakva je ona boja, kakva je ona boje, malaunuha, kakva je ona boje. Kala innahu yukulu, on je rekao, on Bog kaže, on kaže, to znači Bog kaže, innaha bakaratun safra'u faqi'u launuha tasurun nazirin. Bog kaže uistinu, ona je žuta krava, njena boja je živa, raduje posmatrače. To znači svaka tačka, jedan po jedan, on jednom kaže ovakva, ta je krava, opet pitaju i dalje opet oni su rekli kalu dolana rabbaka yubayyilana mahija. Oni su rekli zamoli radi nas gospodara svoga da nam još pojasni kakva je ona. Innal bakara tashabaha lena, zaista nama sve krave izgledaju slični. Ne možemo da pravimo sada razlika, svi su isti i zato opet oni pitaju va inna inša Allahu la muhtadun, i mi ćemo, ako Bog da, sigurno biti upućeni. Kada su toliko puta pitali i ovo što su rekli inša Allah, i zbog toga Allah nije kaznio. I zato ovo je vrlo bitan stvar. Kada se kažemo inša Allah, ako Bog htidne, mi ćemo
tako raditi, ali oni su rekli ako Bog da, mi ćemo sigurno biti upućeni. I tako zbog toga Allah nije oprostio kada su rekli inša Allah. Inače oni bi dobili kazna kada su bili toliko neposlušni. Kala innahu yukulu, sada dali je odgovor. Musa je rekao, on je rekao, innahu yukulu, on kaže, to znači Allah kaže, innaha bakaratun, to je ona krava, la zululun tusirul harsa, wala taskil harsa, tusirul arza, wala taskil harsa, ona krava koja nije korištena za oranje zemlje, niti za natapanje usjeva, potpuno završena. Musallamatun la šijata fiha, potpuno završena, u njoj nema neke mahane. Kalu la nađeta bil hake, oni su rekli sad si iznio istinu, fazabahuha vama kadu yafalun, onda su i zaklali, a prije toga ne htjedoše to uraditi. I tako na kraju oni su to završili. I ovo sada pokazuje koliko su bili takvi ljudi. I ova sura dobila, kao sam rekao, ime Al-Bakara. Bakara to znači krava. I kada se alif lam dođe, onda taj stvar postane kao nešto posebno. I ovo bio dešavanje. I onda dalje Allah kaže vaiz kataltum nafsan, i kad ste vi ubili jednu osobu, faddaratum fiha, i oko toga se prepirali, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, a ono što ste krili Allah je iznio na vidljivo. Fakul nazrebuhu bebazeha, pa smo mi rekli da biste otkrili, uzimite slične slučajeve i upotrebite upotredite sa ovim događajima. Kazalika yuhjillahul mauta, ovako Allah daje život mrtvom. Kada se kažnjavamo ubice, onda sljedeće drugi ljudi dobijaju život. Vajurikum ajatihi, i pokazuje vam svoje znakove, la'allakum takilun, da shvatite. Ovo sada je bitan jedan stvar, jedan ajet koji kaže kada ste vi ubili jednu osobu i oko toga se prepirali, a ono što ste krili Allah je iznio na vidjelo. I neki komentari oni su rekli da ovo se dešavao neki čovjek u doba Musa a.s. i onda sljedeći ajet kaže kako bi vi našli taj koji je ubica, onda treba da uzimate meso od mrtvog krava i uzimate taj komad meso, bacite na tijela od mrtvog čovjeka i onda ćete saznati. Ali ovo mi smo kao početak rekli i svaki jezik ima svoj način govora. Negdje je koristen metafor, negdje je koristen za takav način da mi ne možemo da dobijemo poruka ako samo uzimamo te riječi, nego treba, ako samo uzimamo bukvalno, nego da treba da uzimamo poruka od toga. Ovdje kaže kada ste vi ubili jednu osobu, ubili, ovo arapski izraz kataltum nafsan, i prije smo isto pričali, ovo se koristi isto za opozicija, ovo se isto koristi kada neko bude pokušaj ubistva, tada se isto koristi taj riječ.
i ne mora da taj osoba bude mrtav, nego to se koristi za kada neko otvori arapskog leksikon i riječnik, onda bi saznali da taj riječ ima nekoliko značenje. U naš džemat ima neki ulema koji su tumačili ovo ajet i oni su rekli ovo je vezani Hazrat Isa a.s. Zato što ovo priča je sada prema jevrijama i Allah broji njihovi prekršaj i njihovi loša dijela i ovo je isto bio njihova jedna od najveća loša dijela kada oni su pokušali da ubijaju Isa a.s. I naši neki ulema oni kažu ovdje kada se bio rečeno da oni su pokušali, nisu uspjeli i onda ovo se pokazuje kako oni imaju prepreke međusobnom. Naprimjer, jevrije, oni su sumnjali isto poslije toga da li zaista Isa a.s. bio mrtav poslije razapeća ili nije. I kršćani, oni su dali svoje tumačenje. Jevrije kažu da oni su ubili Isusa na krst i onda poslije kada je njegova mrtva tijela bio postavljena na neki grob i taj grob bio potpuno izgledao kao jedna mala soba. I jevrije kažu sledbenik od Isusa, oni su uzeli njegova tijela i poslije samo su onako javili da je on postao živ, poslije on opet se oživio. I kada mi čitamo Biblija jasno pokazuje da onaj koja bude ubijen na krst, on je lažovac i isto je rečeno da je dobi Božje prokletstvo. I to je bio cilj od jevrije, da bi ubili Isusa na krst i onda bi pokazali da je on bio naozbiljan lažovac i on dobi Božje prokletstvo. I kršćani slažu do tog tačka da je on je umro na krst i jeste on bio 3 dana kao njegov smrt bio prokletstvo i poslije on dobio ponovo život. I drugi muslimani oni kažu opšte Isa a.s. ili Isus opšte nije bio postavljen na krst. Umjesto njega jedna druga osoba bio stavljen i tamo je on umro. I Isus on otišao tjelesno prema nebu. I onda za Isa a.s. mi kažemo on bio stavljen, ali Allah njega spasio, on bio samo nesvjesan i zato kada Allah kaže i samo vi treba da pa smo mi rekli da biste otkrili, uzmite slične slučajeve i upotrebite sa ovim događajima. Kada vidite okolnost, kada vidite sve stvari, onda vama će biti jasno kako Allah oživi mrtvima i bude isto ovo drugi tumačenje od toga. I mi vjerujemo da Isa a.s. nije umro na krst i zato što u Bibliji on više puta rekao ja imam još ovce i moramo da idemo kod njih i oni će prihvatiti moja poruka. Ivan poglavar 10, ovo broj 16 isto i tamo je on isto rekao. I tako prema naš tumačenje on završio svoj misao poslije toga i iselio od ovo mjesto. A naš drugi halifa, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, on isto tumači ovo ajet i on kaže ovdje je
kada ste vi ubili, to znači kada ste pokušali da ubiju jednu posebnu osobu i to znači časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I zato mi znamo kako muslimani su imali tada problemi. U Mekka bio dosta neprijatelji, ali opet oni su pripadali porodica od poslanika. Ponekad neki su tajno pomagali isto muslimanima, ponekad neki su dali zaštitu nekoga, na primjer kao Hazret Abu Bakr. U jedno vrijeme bio još Hazret Usman bin Maz'un. On isto bio pod neke zaštite od nekoga. Ali kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medina i tamo su živjeli nekoliko drugi ljudi i među njima su isto bili ovi muslimani, neki su postali muslimani, onda su bili mušrika, onda su bili jevrije. Jevrije su imali tri plemene i onda neki kršćani. I njihova jedan poglavar Ka'b bin Ashraf i njegov punac Salam bin Abi Hakik. To su bili i Ka'b bin Ashraf bio zet na Salam bin Abi Hakik i oni su puno huškali ljudi protiv muslimana. Pogotovo kada je poslije bitke na Badr i kada oni su vidjeli da muslimani su pobjedili i onda taj čovjek Ka'b bin Ashraf otišao posebno u Mekka i tamo huškao i zbog ovo ljubomore što oni su imali da sada ovi muslimani su počeli da dobijaju moć. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio za obojica da treba da budu ubijani i jevrije do dan danas oni optuži časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog toga. Ali oni su pravili puno problem, puno su pričali protiv časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i isto pričali su protiv muslimanske žene i tada se isto kaže jedna žena muslimanka, ona je otišla kod jedan zlatar, da je bio jevrij, da ispravi neki naket i onda on tako pokušao da njoj srami i vezao neki predmet na njoj haline i kada je ona ustala i postala odjednom gola i ona je vikla za pomoć. Prolazio neki musliman tamo i on trčiće došao i počeo svađa i taj musliman ubio jevrije i tamo su bili više jevrije, oni su ubili taj musliman. Bio tada isto dosta težak vrijeme za islam. I muslimani su uvijek bojali za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I čak se kaže jedan sledbenik Talha bin Bara, on postao jako bolestan i na veče i prije svog smrt on naredio svoje kućani nemoj da obavijestite poslanik za mog smrta, nego sada na mrak pravite dženaza i nosite moja tijela. I on isto bojao da ne slučajno poslanik zna i bi došao i da ne bude neki problem. I tako oni su pokušali na razni način, onda oni su pokušali da njega daju otrov, oni su pokušali da bacaju na njega neki kamen, ali svaki put Allah njega spasio. I ovo što smo rekli, ovo riječ kataltum, ovo isto se koristi za ne samo da bude ubijen, nego opozicija isto. Na primjer u časnom Kuranu jedno mjesto se kaže
وَقَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانَهُ أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَن يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهُ وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ مِنْ رَبِّكُمْ. Tada reče jedan čovjek, vjernik iz Firaunova naroda, koji je krio svoje vjerovanje, zar da ubijete čovjeka zato što veli moj gospodar je Allah. A oni nisu ubili Musa a.s. ali ovdje isto je koristen taj riječ ataktuluna rađulan, da li vi ubijete čovjeka. I zato ovo što sam rekao da se koristi na razni način. I ovo što su drugi muslimani, oni tumači da uzimate kada bude neka osoba bude ubijan, onda uzimate meso od krava. Neki komentari su zaista izvukli pogrešno značenje iz ovog ajeta. Na primjer, ako neka osoba bude ubijana, oni su shvatili da ovo znači kao udarite tijelo ubijane osobe komadom mesa ubijene krave i na taj način ćete saznati ko je ubica. Ali ovdje naš prevod je da vi treba da uzimite slične slučajeve i upotredite sa ovim događajima. Ovako Allah daje život mrtvom. I kako daje život mrtvom? Kažnjivanjem ubice. Nemoj da ako vi stavite, oni kažu onda taj čovjek opet će biti živ. I na drugom mjestu časni Kur'an kaže Valakum fil qisasi hayatun, a za vas je u odmazdi život. I ovo što oni kažu, tako bi saznali ko je ubica, to je baš pogrešno. Ovo tafsir Fatuhul Bayan, tamo se piše. I čak ako časni Kur'an ovdje jasno navodi da istražite okolnosti ubijene osobe i također da iznađite druge slične okolnosti kako se to dogodilo. Jer ubica često koristi jedan metod ubijena. U današnjem svijetu istraživanje ovaj metod se veliku korist. I ono što se mislio davanjem životova mrtvima jeste da je odmazda djelotvorna forma davanje života mrtvima, jer na ovaj način su spriječene buduće ubojice od dalje ubistava. I tako onda ako uzimate odmazda, i onda polako vi bi smanjili ovi ljudi koji budu ubijani. I ovo kada su oni napravili, summa kasat klubukum, nakon toga vaša srca postala su tvrda, min bade zalika, iske bad, poslije toga, fahije kal hijarate, kao kamenje, au ašaddo kasva, ili još tvrđa, va inna minal hijarate, lama yatafajjaru minhul anharu, jer zaista među kamenijema ima nekog koji izviru rijeke, va inna minha lama yashakkaku fa yakhruju minhul ma, a među njima ima nekog iz kojeg voda teče kad on raspukne. Va inna minha lama yahbitu min khashyatillah, a sigurno među njima ima takvog koji pada zbog straha od Allaha. Va mallahu bi gafilin amma tamalun, Allah nije nemaran u onome što vi radite. Ovdje je Allah dao primjer kao kamenje i ovdje se priča kao 3 vrste kamenje, ali ovo je u stvarnost, ovo je priča za srce. I ima neki srce koje postali kao kamen. I ovdje to znači
stanje od čovjeka, razne stanje od čovjeka. Nekad čovjek bude tvrdo kao kamen, ali poslije raspukne i poslije on plače, teče voda. Mi možemo za ovo ajet isto tumačimo na dva načina, za duhovni i za ovako isto. Na primjer, voda teče od kamen kada ako idete negdje u planine, onda vidite odakle počne izvor. Ali ovdje na kraju kada se Allah kaže vam Allahu bi gafilin amma tamalun, Allah nije nemaran u onome što vi radite, i to znači ovo je priča za ljudi. I ovo je priča za ti ljudi koji su kršćani i vrlo malo od njih su bili koji su primili islam. I onda dalje kaže afatat mauna yu'minu lakum, zar se vi nadate da će oni vjerovati? Vakad kana friku minhum yasmauna kalam Allah, oni vjerovati u vas dok grupa njih iskrivljuju Allahovu riječi nakon što su ih čuli. Summa yuharrifunahu min ba'di ma akaluhu wa hum ya'lamun. I što su čuli Allahove riječi nakon što su ih čuli i razumijeli, a oni to dobro znaju. Wa hum ya'lamun. Ovdje Allah kaže zar se vi nadate da će oni vjerovati. Što to znači? Ovo Allah sada priča za muslimani. Allah kaže da li vi nadate da će oni vjerovati, to znači da li nadate od kameni. Da li bi kamene prihvatili vaš poruka, oni su tvrdo, oni neće prihvatiti, neće oni. I kad kana friku minhum yasmauna kalam Allahi, oni, jedan grupa od njih, oni slušaju Allahove riječi i onda oni daju svoje tumačenje, onda promijeni Allahove riječi. I tako poslije da oni shvati. Ima ovi Jevriji, oni su imali takva navika kada bi slušali časni Kur'an i riječ, onda oni promijeni. Ne kažu cijeli riječi, nego neki dio kažu, neki ne. I tako bi ljudi bili protiv toga. I na ovo doba mi imamo taj primjer kod drugih muslimana. Oni često pisaju članke protiv Ahmadija Muslim Džemat i dijela od običajnih mesija oni promijeni, uzimaju neki dio od njegov pisanje, ne kažu šta je on rekao prije, ne kažu šta je on rekao poslije, i onda oni propagiraju da kao nauzbillah Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alejhi selam, on tvrdi da on je veći od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali da on ima neka nova vjera, ali da on je najveći od svih poslanika i takve stvari, ali kao da on je Bog nauzbillah. I to sve laž Jevrije oni su koristili u doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao muslimani će slijediti Jevrija. I kako su Jevrije radili, tako će muslimani oni će raditi. I danas ovo što hođe radi, pogotovo u Pakistan, to se pokazuje da je ovo što poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio, to je bio istina. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna, a kad se sretnu sa onima koji vjeruju, oni kažu mi vjerujemo. Wa iza khala ba'zuhum ila ba'zin, a kad se jedni sa drugima odvoje na samo, oni njima kažu kalu atuhaddisunahum bima fatahallahu alaikum. Oni kažu jeste li vi im rekli, da li vi kažete muslimanima ono što je Allah samo vama objavio. Lejuhađukum bihi inda rabbikum, da oni time mogu raspravljati sa vama pred vašim gospodarom. Afala takilun, zar se onda nećete
opamtiti. Časni, ovdje je vrlo interesantno poruka da Allah kaže da ima neki munafici, to znači ovi koji ovako kažu da oni su muslimani, ali kada oni nisu muslimani od srce, ali samo varaju. I ovdje on kaže da kada su otišli ovi kod Jevrije, onda Jevrije kažu da li vi pričate kod Muhammad ovi vezane naše knjige? I onda bi on saznao šta je Biblija kaže i onda oni nama raspravljaju sa nama. I šta se tiče časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on direktno nije imao znanje od Biblije. On primi to je znanje od Boga i ne preko neki ljudi. Današnji ovi Jevriji i kršćani koji, pogotovo pisaca koji pišu protiv islama, oni to slažu u tome šta god časni Kur'an priča o svom vrijeme, to je istina. I tada ovi Jevriji oni su mislili poslanik zna od nekoga, neko tajno nosi informacija, ali ovo je bio potpuno laž. I šta bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao sam od ovih Jevrija kada su bili baš oni neprijatelji. I tako ovo bio gospodar svih svjetova koje uvijek dao ovo znanje na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On nije imao neki tajna služba koja njega pomagao da bi skupljali informacije i onda bi donijeli kod njega da bi on nešto pričao, nego ovo je bio samo Allah. Zato sljedeći ajet kaže avala ya'lamuna, zar ne znaju an Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yulinun. Allah zna šta oni skrivaju i pokazuju. To znači Allah pokazuje tajne, njihove tajne na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I šta god oni pravi neki planove, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao. Kao sam rekao, jednom su dali otrov, žena jedna Jevrkinja, ona je dala otrov, Allah njega spasio, on dobio informacija. Jednom oni su pokušali da bacaju na njega nešto kao kamen i poslanik sjedio pored neki zid i onda on dobio informaciju od Allah. Zato Allah kaže Allah zar ne znaju da Allah zna šta oni skrivaju i pokazuju. To znači svaka njihova tajna Allah prenesi na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Wa minhum ummiyuna, a među njima ima neuki džahila, la ya'lamunul kitaba illa manija, oni nemaju znanja iz knjige nego svoje želje. Wa inhum illa yazunnun, oni samo nagađaju. I tako oni pričaju neki priče i kažu ovo je od Biblija, ali Allah kaže oni to samo pravi od sebe. To znači ovdje Allah kaže Jevrije oni ne razmisli u svom knjigu nego sami od sebe napravi neke stvari i onda kažu ovo je od naše knjige. I Allah kaže oni ne znaju ništa. I ovdje mi isto imamo kao muslimani jedna poruka za nas. Ako je Allah rekao Jevrijema da oni ne znaju zbog svoje knjige, onda treba da mi razmislimo o tome kao muslimani da li mi smo upućeni prema Božje riječi, da li mi čitamo naša knjiga, da li mi pokušavamo
da shvatimo ovo Božje poruka i da ne izmislimo neki svoje mišljenje i stavimo kao ovo je Božje naredba ili kao na ovo doba hođe. Oni pravi veliki nemir među muslimanima. Oni koriste ime Boga. Oni koriste ime Islam. Oni koriste ime od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali da samo pravi nemir među muslimanima i da pravi nered. I zato ako svi muslimani pročitaju Božje riječi, onda neće biti jasno da šta Bog želi i ne treba da oni idu na pogrešan put. Zato koji tako misli, Allah kaže فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ. Zato je propast za one koji pišu knjigu svojim rukama, summa yukuluna haza min indillah, i onda kažu ovo je od Allaha. لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, da bi zato dobili sitnu koristi. فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ. I propast je za njih zbog onog što su njihove ruke napisale. وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. A uništenje je za njih zbog onog što oni zarađuju. To znači da oni pišu knjige od svoje rukama i onda stavi kao ovo je Božje poruka, kao sam rekao, da uzmi Božje riječi na daju pogrešan tumačenje da bi dobili neki mali korist. I kao na primjer isto ovdje Allah kaže i propast je za njih zbog onog što su njihove ruke napisale i uništenje je za njih zbog onog što oni zarađuju. Kao i kod kršćana isto se nalazi da čovjek dođe kod papa i kaže i prizna svoje grije i onda oni kažu neka malo služiš crkva ili neka služiš malo nas, onda ćeš biti slobodan, Allah će tebi oprostiti. I Jevrije su isto rekli za svog narod kao da vi nećete dobiti neka kazna. I na ovo doba kod muslimana isto ima takvi neki hođe koji pišu neke knjige. Na primjer, kao ako praviš ovo grije, onda možeš tako da dobiš slobodan. Tako možeš da možeš da varaš Boga. Za ovo način možeš da radiš ovo loša dijela i samo da koristi taj način nešto tu da bi varao Allah, on neće tebe kazniti i onda možeš ti nastaviš svoj takav vrsta život. I zato ovo je pogrešno. Svaka duša nosi svoj teret i mi ako neko shvati da je pogrešio, on jedino može da obrati prema Boga i Bog je spreman uvijek da nama oprosti. Vakalu lan tamasana naru illa yamam maduda, a oni kažu vatra nas neće dotaći osim nekoliko dana. Kul attakhaztum indallahi ahda, ti reci jeste li vi dobili obećanje od Allaha. Falan yukhlifa Allahu ahdahu, pa Allah nikada neće prekršiti svoje obećanje. Am taquluna alallahi ma la ta'lamun, ili vi govorite o Allahu stvari u kome ne znate. I Jevrije ovdje se kaže, a oni kažu vatra nas neće dotaći osim nekoliko dana. I Jevrije oni misli za sebe kao oni su dijete od miljeni Boga i zato oni neće dobiti neka trajna kazna. I u Bibliji oni su kao dosta ti stvari su odstranili gdje
piše za život poslije smrt. I vrlo malo je pisano nešto za život poslije smrt. I većina njihova dijela i praksa je takav da oni dobijaju nagrada ili kazna na ovom svijetu. I oni kažu, ako bi mi dobili neka kazna, to će biti samo za par dana. Zato Allah kaže, jeste li vi dobili obećanje od Allah kako vi mislite, mi ćemo dobiti kazna samo za nekoliko dana. Jedan pisac Sel u svom prevodom Kuranu, on kaže, bilo prema Jevrijama, ako je jedan Jevrija kliko, on pravi neka zlo namjera ali pravi prekršaj Božje naredba i bez obzira na koje sekti on pripada od Jevrije i najviše on bi služio kazna u Džahannam 11 mjeseci ili do godina dana. I kažu oni eteisti, oni će dobiti kazna stalna i isto dvojica Datan i Ebi Ram, oni koji su bili protiv Musa a.s. I neki su rekli da bi, ako bi dobili kazna, to će biti za 40 dana, ali neki su rekli samo za 7 dana. I Allah kaže, Allah nije pravio nikakva obećanje sa vama za tako. Bala man kasaba sajijatan, istina je da kogo čini zlo, vahatat bihi khatiyatuhu, dok ga njegovi grijesi opkolivaju, bit će stanovnik vatre, faulaika sabunar, taj će biti stanovnik vatre, hum fiha khalidun, u njoj će dugo živjeti. I grijeh je takav, ovo je kao neka droga. Kada čovjek počne da pravi grijeh, onda navikne, onda je teško da odvoji sebe od grije. I to se pokazuje sada, onda je posljedice od grijeha bi opkolili čovjek. Ovdje se kaže oni će živjeti, dugo živjeti. Na arapski izraz Halidun, ovo je koristeno ovdje i prema časni Kur'an i prema našoj objašnjenju. Ovdje ovo riječ ima dva značenja. Jedan uvijek, trajno i jedan za dugo vrijeme. Ako koristi taj riječ Halidun za džennet, onda je prevod tamo će ljudi bi živjeli uvijek i trajno. I kada bi koristi taj riječ za džahannam, onda za dugo vrijeme. I ovdje Allah kaže, istina je da kogod čini zlo, dok ga njegovi grijesi opkolijevaju, bit će stanovnik vatre, u njoj će dugo živjeti. Vallazina amanu wa amilu salihate, a oni koji vjeruju i dobro djela čine, ulaika sabul džanna, oni će stanovnici džanneta, hum fiha khalidun, oni će stanovnici džanneta biti, u njemu će većinu ostati. I dobro djela čovjek ne može da čini bez vjerovanja. I prvo dolazi vjera, vjerovanje i poslije dobro djela. Dobro djela to znači da čovjek radi prema okolnost, prema kakvo je stanje. Na primjer, ako je vrijeme za molitva, namaz, onda treba da obavlja namaz. Ako je vrijeme za post, onda treba da on posti. Na primjer, ima neko vrijeme kada je namaz zabranjeno, izlazak sunce, zalazak sunce, tada je namaz zabranjeno. Ako neko obavlja namaz tada, onda to nije dobro djela. I u mjesec Ramazan mi postimo, ili kada dolazi Bajram, onda ako neko posti, kada je Bajram, onda to nije dobro djela, inače posti je dobro djela. I tako isto zakat i hađi i sve stvari, to znači na prikladan vrijeme kada mi
radimo neki stvari, to se računa kao dobro dijela. I Allah kaže, oni koji radi dobro dijela i vjeruju, na prvo mjesto vjerovanje, onda dobro dijela, i oni će stanovnici dženneta biti, u njemu će većinu ostati. I ovdje je isto riječ koristena na kraju halidun i prethodni ajet isto halidun, i to smo već objasnili i šta to znači. Tako, alhamdulillah, mi smo završili taj dio i onda ćemo nastaviti dalje. Do sljedeći put, onda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, i onda se inša Allah nastavit ćemo dalje taj prevod. Assalamu alaikum.